Učenjem Fatihe i mirnom šetnjom građana kroz trg žrtava Srebrenice u Banovićima je obilježena 28. godišnjica genocida u Srebrenici. Uz poruku da se genocid ne zaboravi i nikada nikome ne ponovi, Banovićani su odali počast nevino stradalim civilima u Srebrenici i iskazali duboko suosjećanje sa srebreničkim majkama koje su izgubile svoje najmilije. U organizaciji Asocijacije žena Pokreta demokratske akcije Banovići i organizaciji mladih Pokreta demokratske akcije Banovići simbolično svake godine 11. jula u 11 sati organizujemo mirnu šetnju svih građana općine Banovići da na taj način odamo počast žrtvama genocida u Srebrenici. Mimohod posvećen obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici organizovale su općinska organizacija žena i općinska organizacija mladih Pokreta demokratske akcije Banovići, a pored članova i simpatizera ovog političkog projekta, mimohodu su se priključili i građani Banovića koji su se za vrijeme mirne šetnje našli na trgu žrtava Srebrenice u Banovićima.